časni oci, poštovani gospodine gradonačelniče, dragi zaposleni u opštini Pirot, draga braći i seste, građani Pirota, najpre bih želeo da vam čestitam od srca vašu krsnu slavu, današnji veliki praznik Presvete Djeve Bogorodice, njeno slavno uspenje, koje jeste zapravo drugi Vaskrs. I naša braća pravoslavni Grci ovaj praznik zovu letnja Paska ili letnji Vaskrs. Upravo je Presveta Djeva Bogorodica prva među nama, koju je sin njen duhom svojim svetim vaskrsao iz mrtvi. I ona se pridružila sinu svome. Njeno telo je vaskrslo iz groba, jer po promislu Božjem, kako su sveti apostoli, svi osim svetog apostola Tome bili prisutni onoga momenta kada je ona usnula u Gospodu, da bi posle tri dana i sveti apostol Toma došao, želevši da celiva njeno sveto telo, i kada su otvorili grob njenoga tela, osim pokrova, odnosno njene časne rize, nije bilo. Hristos je dakle vaskrsao telo majke svoje, koja je majka Hristova, majka crkve, ali i majka svih nas. Najusrdnija zastupnica je molitvenica naša pred Gospodom, čije su molitve najjače pred prestolom Boga živoga. Zato mi, pravoslavni hrišćani, i čestvujemo, poštujemo i molimo se Presvetoj Djevi Bogorodici, jer nam je kroz nju došlo spasenje. Kroz nju je došao Hristos Gospod, ovaplotio se, postao jedan od nas, poživeo sa nama, zarad nas i zarad našega spasenja, otišao na stradanje, vaskrsao iz mrtvi, vazneo se sa svojim telom na nebo i pokazao kakva je slava naša, kakva će biti slava naša o sveopštem vaskrsenju. Da ćemo i mi zajedno sa telom svojim biti u zajednici sa trojičnim Bogom u carstvu njegovom. I upravo je primer uspenje Presvete Bogorodice ono što će i nama Gospod darovati o strašnom i drugom dolasku njegovom, da ćemo svi ustati, svi oni koji do tada budu usnuli u Gospodu, ustati iz mrtvih i pridružiti se Gospodu i Spasitelju svome u carstvu Božje gledajući presvetlo lice njegovo. Neka vas ona štiti i čuva svojim svetim molitvama i vašega gradonačelnika i sve vas, drago braći i sestre, koji ste se danas ovdje sabrali, jer nije džabe rečeno da je grad Pirot mali Jerusalim, kako ga zovu mali Jerusalim, jer iz ovoga grada je bilo najviše hadžija koji su odlazili na grob Gospodnji. Neka bi blagoslov Presvete Djeve Bogorodice i svi sveti bio svagda na vama, neka vam je srećna i blagoslovena vaša krsna slava i da slavite na mnogaja i blagaja ljeta. Živjeli.